Kompletna rekonstrukcija škole površine oko 6000 kvadrata počela je januara 2022. godine, kada su đaci i nastava preseljeni u srednje škole Sezai Suroi Sveti Sava u Bujanovcu. Nakon završene prve faze radova, predviđena izgradnja fiskulturne sale sa partnernim uređenjem u okviru druge faze radova. Vrednost ovih radova je 150 miliona dinara. Rekonstrukcija naše škole je podeljena u dve faze. Sada je završena prva faza, gde je urađena kompletna rekonstrukcija, znači od temelja do krova, oko 5500 kvadrata, znači u školi, to je možda i najveći i najteži deo posla. Druga faza je kasnije spoljašnji deo fasade, fiskulturna sala i uređenje partera, odnosno dvorišta. Nakon kompletnog uređenja škole, učenici će imati uslove koji zadovoljavaju sve standarde u savremenom obrazovanju. Zahvalan sam, kažem, i predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću i državi Srbiji što su prepoznali ovim projektom, znači omogućili da naša deca imaju odlične uslove za učenje i rad, tako da se u ime pre svega učenika, roditelja i svih zaposlenih u školi zahvaljujem na ovakvoj jednoj investiciji, odnosno na velikom poboljšanju uslova, s obzirom da smo imali decenijski problem sa grejanjem, prokišnjavanjem, vlagom, znači, a sada imamo odlične uslove, dostojne ljudi u 21. veku. Osnovnu školu Branko Radičević u Bujanovcu pohađa 957 učenika. To je ukupno i imamo 80 dece u pripremnom predškolskom programu, s tim što samo u centralnoj školi oko 856, znači ovaj deo koji je rekonstruisan, ovih 90 učenika, to je u izdvojenim odeljenjima se odnosi. Rekonstrukcija ove obrazovne ustanove se finansira od strane Kancelarije za javna ulaganja Vlade Republike Srbije, a izvođač radova je firma iz Preševa Viator.